Predsjednik SDP-a Bosne i Hercegovine Zlatko Lagumdžija u Njujorku prisustvuje zasjedanju Vijeća socijalističke internacionale, čiji je SDP punopravni član. Na plenarnom zasjedanju Vijeća Lagumdžija je govorio o ekonomskom razvoju i konkurentnosti Evropske unije i Jugoistočne Evrope. Vijeće će se inače na sljedećoj sjednici izjasniti i o zahtjevu SDP-a BiH o isključenju SNSD-a iz ove organizacije. Etički komitet danas predložio i savjet je usvojio da prije ovih izbora septembar je pravo vrijeme da se u stvari jedna radna grupa, odnosno etički komitet internacionale na čelu sa svojim predsjednikom dođe u Bosnu i Hercegovinu i sam se na licu mjesta uvjeri da li je Milorad Dodik i koliko je Dodik i njegov SNSD, koliko su stranka ljevice, a koliko su jedna nacionalistička stranka koja u stvari ruši sve vrijednosti socijalističke internacionale.